Poštovani gledalci, veliki pozdrav, pratite novo izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Današnji dan se razlikuje od jučerašnjeg i prethodnih po tome što je ne samo lepo vreme, već i po nekim događajima koji su između ostalog obeležili ovaj 11. maj. Danas između ostalog pričamo o besplatnim obukama za nezaposlene, ovo organizuje Centar za socijalni rad i ovo je dobra informacija za sve one koji žele da saznaju više o virtuelnim preduzećima. U stvari to je način da se nauči kako poslovati, kako pokrenuti sopstveni posao. Tehnička škola ima mnogo posla poslednjih dana s obzirom da se realizuje jedan veliki projekat koji finansira Ministarstvo prosvete u okviru projekta Modernizacija škola. Lepa vest stiže iz Bele Palanke da će u novoj školskoj godini praktično đaci imati još jedan novi profil i to će biti prilika za sve one da uče o informacionim tehnologijama. One su popularne i sada se mnogo traže i ministarstvo negde podržava upravo ovu priču kako bi deca imala mogućnosti za zaposlenje po završetku školovanja. Naravno, to nije sve, govorimo i o onim događajima koji nam predstoje. Naravno, jedan od najznačajnijih je Festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić koji počinje zvanično 13. maja u subotu i trajeće do 20. maja. Naravno, to nije sve. Još o mnogim temama govorimo, imamo i sjajne goste, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana. Centar za socijalni rad u Pirotu organizuje obuke za nezaposlene starosti od 25 do 35 godina. U tehničkoj školi u toku radovi vredni 350.000 evra. U okviru Nedelje Crvenog krsta gradska organizacija realizovala akciju darivanja u pirotskom porodilištu. Šta ti je ovo? To ti je čuvar kuća protiv poplave. Pa protiv požara. Pa to je protiv lopova, Žiko. Šta ti je to, Žiko? To je ženo čuvar kuće koji menja sve tvoje čuvar kuće. Ako ne veruješ meni, pozovi prijatelja i pitaj. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Centar za socijalni rad u Pirotu organizuje obuke za nezaposlene starosti od 25 do 35 godina. Obuke su deo projekta Virtualna preduzeća koji se realizuje iz IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Inače, obuka se sprovodi radi osposobljavanja građana za početak sopstvenog posla i unapređenje profesionalnih kapaciteta. Obuke će trajati 9 nedelja, različite su, između ostalog tu je obuka za samozapošljavanje, za rad kod poslodavca, a zainteresovani mogu da se prijave u Centru za socijalni rad do 15. maja, podnošenjem kratke biografije ili potvrde o nezaposlenosti, a imaju mogućnost to da urade elektronski na mail adresu csrpirot@gmail.com. Sada govorimo o tehničkoj školi i o velikom projektu u kom učestvuju modernizacija škola, sve ovo podržalo Ministarstvo prosvete, a u toku je praktično rad na izgradnji novog prostora i rekonstrukciji postojećeg, vrednost 350.000 evra, a radove je danas obišao gradonačelnik Pirota sa saradnicima. U tehničkoj školi u Pirotu renovira se radioničko-laboratorijsko-sportski deo, a bit će sagrađen još jedan sprat škole. Deci i odraslima sa invaliditetom bit će dostupan i lift u školi. To se radi na onom delu gde su dve velike radionice, tamo dobijamo na spratu radionicu za energetiku i dva informatička kabineta, a ovde iznad slačionica i ostalih tu prostora koje se također renoviraju, dobijemo biblioteku sa čitaonicom, velika sala 140 kvadratnih metara, zatim novi hol koji će biti sa novom toplom vezom spojen. Rešava se pitanje i grejanja. Lokalna samouprava iz budžeta grada za ovu godinu izdvojila je 230 miliona dinara za obnovu osnovnih i srednjih škola. Obišli smo radove u tehničkoj školi, mogu da kažem da smo više nego zadovoljni onim što smo videli.
Tehnička škola je lider u poslednje vreme što se tiče srednjih škola u Srbiji, ali lider i po tome što obezbeđuje dodatna sredstva za investiranje. Ovo su sredstva van budžeta opštine Pirot, blizu 40 miliona dinara, tačnije 38 miliona dinara. Kao što vidite, nadograđuju se neki objekti, negde oko 800 kvadrata će biti nadograđeno, još 1200 kvadrata preuređeno, dakle 2000 kvadrata poslovnog prostora, odnosno školskog prostora, što nadograđeno, što preuređeno, biće na raspolaganju školi od 1. septembra. U drugom delu projekta modernizacija škola biće kompletno opremljen novoizgrađeni prostor. Budućim učenicima će izgradnja novih učionica i rekonstrukcija postojećih mnogo značiti. To će najviše pomoći učenicima koji vole praktičnu nastavu, zato što će ti kabineti omogućiti njima da savladaju i nauče nešto novo iz oblasti praktične nastave, što je i cilj ove škole. Mi smo veoma zadovoljni novim radovima u školi. Sad ne znam kad je prerađeno, ali ovim se dobijaju nove učionice i moći će učenici da rade i da uče nove programe i projekte. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da Pirot ima dobru saradnju sa Kancelarijom za javna ulaganja i najavio radove u osnovnoj školi 8. septembar koji će koštati blizu 70 miliona dinara, kao i u školi za osnovno i srednje obrazovanje Mladost koji će iznositi više od 40 miliona dinara. Vasić se nada da će se preko Kancelarije za javna ulaganja urediti i ostale pirotske škole. Kada govorimo o obrazovanju, lepe vesti stižu iz Bele Palanke. U srednjoj školi Nikita Remizinski u Beloj Palanci od naredne školske godine uvodi se novi obrazovni profil, elektrotehničar informacionih tehnologija. Biće upisana 24 đaka. Posle posete ministra prosvete Mladena Šarčevića Beloj Palanci, tokom koje se razgovaralo upravo o uvođenju novog obrazovnog profila, ministarstvo je odobrilo otvaranje ovog četvorogodišnjeg smera. Izuzetna saradnja sa nadležnim ministarstvom omogućila je otvaranje veoma atraktivnog obrazovnog profila u Belopalanačkoj srednjoj školi, koja daje veliku mogućnost za zaposlenje u softverskoj industriji, rekao je predsjednik opštine Goran Miljković. I ono što je napomenuo je da će učenici dobijati praktično stipendije, svi oni koji budu upisali srednju školu Nikita Remizijanski. Naravno, mi ćemo dobiti detalje koji su uslovi, ali najbitnije je da će od nove školske godine u ovoj opštini biti još jedan novi obrazovni profil. Sada malo o politici. Sastanku okružnog i gradskog odbora Srpske radikalne stranke u Pirotu prisustvovali su i predsjednica izvršnog odbora stranke Vjerica Radeta i potpredsjednik izvršnog odbora Miroslav Malbaša. Za koordinatora okružnog odbora posla ostavke Bojana Ilića imenovan je Saša Popović, koji će nastaviti da obavlja funkciju predsjednika gradskog odbora Srpske radikalne stranke u Pirotu. Na sastanku je dogovoreno intenziviranje radova svih odbora i formiranje novih mesnih odbora. Današnji dan također je veoma značajan kada je medicina u pitanju. Najavljivali smo prethodnih dana, Pirot je domaćin međunarodne konferencije ili kongresa kardionefrologije. Grad Pirot u saradnji sa Udruženjem kardionefrologa Srbije i podružnicom Srpskog lekarskog društva u Pirotu organizuje trodnevni međunarodni kongres kardionefrologije koji je počeo danas. Upravo gledate kadrove sa jednog od predavanja. Učestvuje više od 200 lekara, farmaceuta, biohemičara, a biće održano 35 predavanja, tačnije 35 eminentnih stručnjaka će govoriti iz oblasti kardiologije i nefrologije. Pored predavača iz Srbije, svoje znanje prezentovaće stručnjaci iz Amerike, Kanade, Švajcarske, Izraela, Nemačke, Italije i Slovenije. Kongres će biti svečano otvoren večeras od 20 časova u sali Doma kulture. Kako je najavljeno, kongres će otvoriti profesor dr. Mario Timio, predsjednik Evropske škole kardionefrologije, a okupljenima će se obratiti, pored gradonačelnika Pirota, i profesor dr. Sonja Denković, predsjednica Udruženja kardionefrologa Srbije, i doktor medicinskih nauka Aleksandar Lilić, predsjednik podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu.
A sada govorimo o Crvenom krstu i njihovim aktivnostima. Oni realizuju nekoliko interesantnih i vrlo značajnih akcija upravo u okviru obeležavanja nedelje Crvenog krsta. Danas su podelili 10 paketa pomoći porodiljama koje borave u opštoj bolnici Pirot. Volonteri gradske organizacije Crvenog krsta posetili su porodilište opšte bolnice Pirot. Porodiljama smeštenim na ovom odeljenju uručili su pakete proizvoda za negu i higijenu. Imam devojčicu, to je moje drugo dete po redu. Dobro je i hvala Crvenom krstu na ovom poklonu, veoma znači. Ovo je tradicionalna akcija gradske organizacije Crvenog krsta u Pirotu. Opšta bolnica Pirot neguje dobru saradnju sa ovom organizacijom. Do dana današnjeg mi imamo 220 porođaja. Za razliku od prošle godine u ovo vreme imamo 14 porođaja više. Saradnja između Crvenog krsta i porodilišta Pirot u opšte bolnici Pirot traje godinama unazad i jako je dobra. Svake godine naše mame dobiju paketiće. Tu su sadržaje najpotrebnije stvari za prve dane po rođenju jedne bebe. To je majska nedelja u toku i mi sada imamo aktivnosti svakoga dana, pojačane su aktivnosti i obuhvatili smo od beba danas pa do starijih kojima smo na selima delili pakete. Nedelja Crvenog krsta obeležava se od 8. do 15. maja. Tema ovogodišnjeg programa koju je odredila Međunarodna federacija društva Crvenog krsta i Crvenog polumeseca je svuda za svakoga sa podtemom Da li ste znali? Cilj programa je ukazivanje javnosti na prisustvo i značaj ove organizacije. Ako što ste mogli da čujete u našim prethodnim informativnim emisijama, jedno interesantno predavanje biće organizovano 19. maja 18 sati u čitaonici Narodne biblioteke, predavanje pod nazivom Zdrava ishrana, ulaganje u sebe, a sve ovo organizuje Centar za podršku lokalnoj zajednici MOME. Ima veliko zadovoljstvo da pozdravim u studiju predsjednicu ovog udruženja, Eminu Daskalović. Dobro večer, hvala na vremenu. Zdrava ishrana, ulaganje u sebe, jedno predavanje, pretpostavljam da ovo može se reći jedna vrsta projekta koji ćete realizovati vrlo brzo, a ovom prilikom u stvari se priča o ishrani trudnica, dojilja i porodilja, tako? Da. Otkud ideja za ovako nešto? Zdrava ishrana, ulaganje u sebe je u stvari jedan projekat, a to predavanje o kome ste sada govorili je jedna aktivnost tog projekta. To je projekat koji je podržan na javnom konkursu za nevladine organizacije koje, za projekte koji se finansiraju iz sredstava budžeta grada. Mi smo negde u saradnji sa doktorkama, doktorkom Tatjanom Vidanović i doktorkom Marinom Manić, prepoznale dve grupe ljudi, naših sugrađana i sugrađanki, kojima je posebno potrebna podrška kada su zdrava hrana i zdrav način života u pitanju. To je ova prva grupa koja je namenjena u to prvo predavanje 19. maja, trudnice, porodilje i dojilje, i žene koje žele da se ostvare kao majke, žene koje imaju problem steriliteta, žene koje su u procesu vantelesne oplodnje, njima će biti posvećen jedan segment tog predavanja. I drugo predavanje koje će biti održano 9. juna, to predavanje će održati doktorka Marina Manić, ona je specijalista opšte medicine, to je predavanje koje je usmereno ka populaciji osoba obolelih od hroničnih nezaraznih bolesti, kardiovaskularnih i malignih bolesti. Njima je posebno značajna i prevencija tih bolesti, odnosno prevencija je značajna u suzbijanju tih oboljenja, ali i u lečenju kardiovaskularnih i malignih bolesti. Da pomenuli ste, doktor Tatjana Vidanović, specijalista higijene Zavoda za javno zdravlje će upravo govoriti, a ona dugo i uspešno radi u savjetovalištu za dijetetiku. Da. I upravo pretpostavljam da je to bio razlog. Da, pa iz njihovog iskustva i iskustva njihovih pacijenata, da, one su u stvari došle do zaključka da je tim grupama ljudi najpotrebnije pružiti ovakav vid podrške. MOME praktično su deo nevladinog sektora, je li tako? Da, koliko je danas teško biti uspešan upravo u nevladinom sektoru? Vi ste mlada organizacija, iako sve vi imate negdje iskustva u radu u NVO.
Pa biti uspešan je teško i naporno, ali nije teško stići dotle kada voliš ono što radiš, naravno. Mome su se okupile kao žene koje zaista srcem rade ovaj posao. Mi smo centar za podršku lokalnoj zajednici. Mi želimo da pružimo podršku svima, zato smo i široko postavile ciljeve. Sada smo u procesu strateškog planiranja. Podržavaju nas građanske inicijative, one nam daju mentorsku podršku u izradi našeg strateškog plana. I postavile smo tri strateška pravca. To je podrška porodicama dece sa razvojnim smetnjama, zatim podrška ženama iz osetljivih grupa i podrška mladima iz takođe vulnerabilnih kategorija. Je li bilo teško negde definisati u stvari pravac kretanja? Pa to je veliki rad, zato što je podrška sada potrebna svima i svuda. Da, ali mi smo ove grupe negde prepoznali kao najosjetljivije i grupe kojima je potrebna najveća podrška, a i mi smo negde okupile stručnjakinje iz tih oblasti, pre svega iz humanističkih nauka, sa iskustvom u radu u ženskim organizacijama i drugim organizacijama. Pa negde mislimo da mi možemo da pomognemo upravo ovim grupama ljudi. Je li bilo možda bojazni kako će vas zajednica negde prihvatiti s obzirom da... Pa nije. Mi smo stvari u početku naišle na veliko razumevanje zajednice, na razumevanje svih ustanova i institucija. Sada smo dobile podršku i za ovaj projekat, ali i za projekat u okviru lokalnog plana akcije za decu. To bih da sada najavim, to je prolećna škola prijateljstva koja će početi da se održava tokom juna, 3. juna bi trebalo da bude prva radionica. To su radionice inkluzivnog karaktera, zamišljene tako da deca sa razvojnim smetnjama i deca redovne populacije jednostavno zajedno uče, igraju se i da damo jedan primjer dobre prakse da je zaista moguće ostvariti pravu inkluziju u Pirotu pa i van Pirota naravno, i tu će biti i kuce koje se koriste inače kao terapijsko sredstvo u radu sa decom, sa svom decom, pa će biti stručnjaka iz različitih oblasti koji će raditi sa njima, naravno imaćemo stručnu podršku defektologa i tako dalje, i zaista smatramo da je to jedan ključan i mnogo važan projekat koji će možda povući neki ozbiljniji rad na pitanju inkluzije u Pirotu. Mi se čini da je ipak Pirot u odnosu na druge gradove mnogo otvoreniji, da smo mnogo napredniji. Pirot je jako otvoren, to sam malo pre i rekla, mi imamo dobru saradnju sa svima. Svi su zainteresovani da rade na tom polju i da žele da pruže podršku. Mi pružamo podršku drugima, oni pružaju podršku nama. Okupljamo stručnjake, imamo i eksterne stručnjake koji su uvek tu da sarađuju. Tako da mislim da ćemo uraditi dobar posao. To je u stvari cilj, napraviti jedno društvo gde više nećemo morati da pričamo o inkluziji, nego će se ona jednostavno podrazumevati. Još jednom da kažemo i da najavimo ovo predavanje, pretpostavljam da je ono otvoreno za sve dame koje... Predavanje je otvoreno koje za žele, sve. Možda da ponovimo, a da ne spadaju u ovu kategoriju. Mogli bismo da ponovimo teme koje će biti tada. Znači, 19. maja od 19. sati u čitaonici Narodne biblioteke doktorka Tatjana Vidanović, specijalista higijene, drži predavanje, teme sterilitet, vantelesna oplodnja i ishrana, prevencija trudničkog dijabetesa kao posebno važna tema, ishrana i dojenje i opšte preporuke o ishrani o trudnoći. I predavanje 9. juna u čitaonici Narodne biblioteke takođe, doktorka Marina Manić, specijalista opšte medicine, ishrana u prevenciji i lečenju malignih i kardiovaskularnih bolesti. Svi su pozvani, svi mogu da dođu, dakle 19. i 9. od 18. sati. Predavanje će biti interaktivnog karaktera, bit će prostor za postavljanje pitanja. Da, to je najbolje, čini mi se da... U stvari da svi oni koji ispadaju ovu kategoriju ili se interesuju za ove teme mogu da čuju neke korisne informacije. Vi ste napomenuli dva projekta, pretpostavljam da su, a projekti jesu u stvari danas način finansiranja i način opstajanja i realizacije, kroz realizaciju određenih ideja upravo nevladinih organizacija, kako tu ide? Pa ide dobro. Mi radimo i zaista ozbiljno radimo. I nadamo se da će se naš rad i trud prepoznati u lokalnoj zajednici. Počeo je da se prepoznaje s obzirom na to da mi postojimo kratko od novembra prošle godine. Mi smo do sad imale jedan projekat, isto predavanje u biblioteci, vi ste tada bili prisutni, takođe za žene. I ova dva projekta, znači zdrava ishrana, ulaganje u sebe i prolećna škola prijateljstva, u stvari mi već počinjemo polako da ostvarujemo ciljeve koji su na neki način i ambiciozni, ali već dajemo neke rezultate s obzirom na to da smo mlade. Mi smo i ambiciozne i vredne, tako da mislim da će biti rezultat. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru, mnogo uspeha u radu. Naravno, vidit ćemo se 19. maja, lepa i značajna tema. S obzirom da, sa čini mi se, mnogo nije pričalo o ovome
Pa ovako, nije trebalo. Gotovo da nije trebalo. Bi, ja bih samo za kraj da se zahvalim lokalnoj samoupravi koja podržava ove projekte o kojima smo sada pričali i građanskim inicijativama koje nas podržavaju u našem radu i pomažu nam da postavimo ciljeve i aktivnosti onako kako treba. Koji je zainteresovan da se uključi u rad udruženja? Može da se uključi može, svako, tako, bez naravno, problema. Na mail centar.mom@gmail.com možete da se javite, mi ćemo poslati pristupnicu. Odlično. Hvala još jednom. Hvala vama. E sada ćete čuti šta je ono što vas već od večeras očekuje, a kada je kultura u pitanju. Muzej Srbije 10 dana od 10 do 10, jedna divna manifestacija koja se organizuje na nivou cele Srbije. Pilot je uključen, naravno Muzej Ponišavlja kao ustanova kulture koja je vodeća u ovoj priči. Inače počinje, kao što sam rekla, danas, ali trajeće do 20. maja. Muzej Ponišavlja je pripremio raznovrstan program i gotovo svakodnevno ćemo imati neke aktivnosti, ne samo mi, već i svi oni koji vole ovu oblast, ovu temu i žele da saznaju nešto novo. Naime, večeras u toku je manifestacija na platovu ispred stalne arheološke postavke u Pirotskom gradu, koncert učenika muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Na ovaj način se u stvari otvara ova manifestacija u Pirotu. Tradicionalni murali Afrike, naziv je gostujuće izložbe Muzeja afričke umetnosti iz Beograda. Ova izložba će biti otvorena 18. maja u 20 časova u galeriji muzeja. Za 19. je zakazana radionica za decu od 4 do 12 godina u muzeju. Tema radionice je afrički mural, a radionicu će voditi Nataša Negovanović-Ristić. U noći muzeja, koja je tradicionalno u muzeju Ponišavlja, 20. na 21. Bit će jedan lep program pod nazivom Ljubav, vera i nada. Program počinje u 21 sat. Naša koleginica Silvana Tošić predstavit će svoju ideju primjene šara pirotskog ćilima na predmetima svakodnevne upotrebe i odevnim komadima, a veče će upotpuniti muzički program, inspira se narodnim stvaralaštvom, naravno tu je poezija i proza na lokalnom dijalektu, a svi oni koji žele da upoznaju muzej, možda iz nekog drugog ugla, moći će to besplatno da urade u pratnji kustosa muzeja. Čuli ste šta nas očekuje narednih dana, a ono što svi mi negde, da kažemo, željno iščekujemo jeste predstojeći festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, koji zvanično počinje 13. maja, otvara domaći teatar predstavom Ribarske svađe u režiji Bojane Lazić. A gradonačelnik Pirota kaže da je ovo veoma značajno za Pirot, ne samo za pozorišnu publiku, već i za sam grad. Osmi put festival Joakim Vujić u Pirotu, meni je veoma drago zbog toga, zato što želimo da razvijamo sadržaj u kulturi u gradu, želimo da pokažemo i ljudima van Pirota koliko je Pirot odmakao u kulturnim dešavanjima. Mislim da po kulturnim dešavanjima Pirot odavno više nije provincija. Sa druge strane, Pirot ima dobru pozorišnu publiku, što pokazuje i podatak da su sve karte već rasprodate. Ugostit ćemo 7 ili 8 gostujućih predstava zajedno sa našom 8 iz raznih gradova. Imat ćemo priliku da vidimo kako i pozorište u drugim gradovima rade. Mi smo ove godine naravno odvojili novac kao i uvijek za razvoj kulture, za ustanove kulture. Ove godine i 1.700.000 dinara će biti iz gradskog budžeta odvojeno za festival Joakim Vujić. Naravno, tu su i sredstva od prodatih karata, tu je i blaga pomoć Ministarstva kulture i mislim da ćemo svi biti zadovoljni ovim festivalom. Ukoliko ste ljubitelji gastroturističkih manifestacija, imat ćete narednih dana razlog da posjetite, na primjer, najpre selo Krupac. 13. maj u selo Krupac biće održana tradicionalna manifestacija Jagnje jada, na kojoj će veliki broj ekipa se nadmetati u pečenju jagnjetine na ražnju, vurnji i drugim disciplinama. Ove godine manifestacija će biti održana pored reke Nišave, tačnije na igralištu. Takmičenje počinje u 10 sati, a neka vrsta svečanog otvaranja u 12.30. Osim najukusnije staroplaninske jagnjetine, posetioci će moći da uživaju i u svim drugim specijalitetima naše kraja. Naravno, tu je i bogat kulturno-umetnički program. Proizvodi domaće radinosti bit će vam na dohvat ruke, možete nešto lepo da kupite. Inače, grad Pirot svake godine podržava veliki broj manifestacija u selima i mesnim zajednicama koji imaju turistički karakter. Organizaciju su logistički pomogli
komunalac i vodovod i kanalizacija, organizator je turističke organizacije, Pirot mesna zajednica, Krupac, udruženje žena Klok, udruženje Vidlič, a pokrovitelj cele manifestacije je grad Pirot. A Bela Palanka nije poznata samo po danima banice, već i po danima proje koji se organizuju u Crvenoj reci, otprilike u maju mesecu, ovoga puta 20. maja u selu Crvena reka. Takmičarskog je karaktera, organizatori su pripremili prigodne nagrade za sve učesnike, za one koji pripreme najbolju proju i imaju najbolje aranžiran sto. Otvaranje manifestacije je u 10.30, proglašenje pobednika je u 12 sati, a zainteresovani mogu da se prijave u turističkoj organizaciji svakog radnog dana u periodu od 7 do 15 časova do 19. maja ili u osnovnoj školi Jovana Ranđelović u Crvenoj reci. Manifestacije su podržali, naravno, opština Bela Palanka i turistička organizacija ove opštine. I ovo je bila posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike. Naravno, i ovoga puta smo se potrudili da vas zaista na pravi način informišemo o svim aktuelnostima. Čuli ste šta je ono što je aktuelno ne samo danas, već i narednih dana. Mi se već spremamo da posjetimo i da budemo prisutni na svečanom otvaranju velikog međunarodnog kongresa kardionefrologije koji će trajati i narednih dana u Pirotu. Zaista, ovo je veoma značajno ako Pirot želi da ide u pravcu razvoja upravo kongresnog turizma. Pričat ćemo sa nadležnima večeras. Naravno, spremite se za Joakima. Ono što je važno napomenuti je da ćemo mi pomno pratiti sva dešavanja na festivalu Joakim Vujić. Svake večeri Hronika, različiti gosti, tu su glumci, reditelji. Biće ovo pravo uživanje za sve koji vole pozorište. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program i naravno vidimo se ponovo sutra.